Pokrov presvete Bogorodice, molitva. O presveta Djevo, Mati Gospoda, višnjih sila, Carice neba i zemlje, svemoćna zastupnice grada i zemlje naše, primi ovo pohvalno i blagodarno pojanje od nas nedostojnih slugu i sluškinja Tvojih i molitve naše uznesi ka prestolu Boga, Sina Tvoga, da milosti bude nama grešnima i da blagodat svoju rasprostre na one što poštuju svečasno ime Tvoje i klanjaju se sa verom i sa ljubavlju čudotvornoj ikoni Tvojoj. Jer mi nismo dostojni da se on smiluje na nas, ako ga Ti, Vladičice, ne umilostiviš za nas, pošto Ti sve možeš kod njega. Zato pribegavamo Tebi kao sigurnoj i brzoj zastupnici našoj. Usliši nas koji se molimo Tebi, zakloni nas svemoćnim pokrovom svojim i izmoli u Boga, Sina svoga, pastirima našim revnost i brigu za duše naše, gradonačelnicima mudrost i silu, sudijama pravdu i nepristrasnost, nastavnicima razum i smireno umlje, supruzima ljubav i slogu, deci poslušnost, zlostavljanima strpljenje, uvredioцima strah Božiji, tužnima blagodušnost, radosnima uzdržljivost, a svima nama duh znanja i pobožnosti, i duh milosrđa i krotosti, i duh čistote i pravde. O presveta Gospođo, smiluj se na nemoćne ljude svoje, rasejane saberi, zabludele na pravi put izvedi, starost podrži, mladež ocelomudri, decu vaspitavaj i pogledaj na sve nas pogledom milostivog zastupništva Tvoga. Podigni nas iz dubine grehovne i prosveti oči srca našega da gledaju na spasenje. Milostiva nam budi ovde i tamo, u kraju gde ćemo se nalaziti i posle preseljenja sa zemlje, i na strašnome sudu Sina Tvoga. I svu braću našu što su u veri u pokajanju predstavili se iz života ovog spasi, uvrsti u večnom životu sa anđelima i sa svetima svojim. Jer Ti si, Gospođo, slava nebeskih i zemaljskih bića, Ti si po Bogu nada i zastupnica sviju nas, koji Ti sa verom pribegavamo. Tebi se molimo i Tebi, kao svemoćni pomoćnici, predajemo sami sebe i jedan drugoga i sav život svoj, sada i uvek i kroz sve vekove. Amin.